Nagle klimatske promene su sve prisutnije na našem podneblju, a odavno je dokazano da vremenske prilike utiču na zdravlje ljudi, naročito na hronične bolesnike. Vremenske prilike su neuobičajene za ovo doba godine, tako da je povećan broj intervencija hitne službe. Promenljive vremenske prilike također teško podnose i psihički labilne osobe i asmatičari. Nikako grozi. Ja sam pensioner, znači zdravstveni radnik, ali ovo... Mnogo je dobro, sveži vazduh, milini da živiš. Ishrana je također bitna tokom ovih teških dana, pa ljekari savjetuju da se poveća unos voća, povrća i tečnosti i da se izbjegava slana hrana.